Zato da svak dokaže porijeklo svoje imovine, pogotovo javni službenici, ali to ne treba da bude hajka na vještice, to je glupost. Dakle, imate i tačno se zna šta radi Poreska uprava, šta rade ovi drugi organi. Oni će utvrditi šta nije u skladu bilo sa zakonom i poduzimaće mjere. A ne da to bude hajka ovdje na vještice i to smo htjeli da izbjegnemo. Mi smo organizovano društvo, Republika Srpska ima svoj pravni sistem i okvir pravnog sistema rješavati svako pitanje zloupotrebe zakona.